Posle velike borbe sjajne vesti iz Kine, proglašen kraj epidemije koronavirusa. Širenje koronavirusa na teritoriji Kine zaustavljeno, saopštio je zvanični predstavnik Komiteta za zdravstvena pitanja Mi Feng. Broj potvrđenih slučajeva infekcije je manje od 3000, a širenje epidemije na teritoriji Kine je potpuno zaustavljeno, izjavio je on na brifingu. Prema poslednjim podacima u Kini je od početka pandemije bilo registrovano 81.439 slučajeva infekcije, od kojih su 75.448 osoba ozdravile, dok su 3.300 umrle. Ranije su mediji objavili da je u kineskoj provinciji Hubei, osim u Wuhanu, koja je poznata kao žarište širenja infekcije COVID-19, nakon 2 meseca obnovljen je unutrašnji putnički aviosaobraćaj. A posle epidemije korone život u Wuhanu se polako vraća u normalu. 2 meseca je bio u izolaciji, a evo šta znamo o ovom čudu od grada. Kineski grad Wuhan, prvi u kome izbila epidemija ovog virusa, krajem decembra prošle godine počeo je da se ponovo otvara kao ostatku zemlje nakon što je skoro 2 meseca bio izolovan, što je omogućilo bar delimični povratak na normalan život njegovih građana i ponovno ujedinjenje porodica. Ukidanje blokade Wuhana, koji je ponovo otvorio svoje granice i pokrenuo usluge pojedinih metro službi, vidi kao prekretnicu u borbi Kine protiv virusa korona, iako se u međuvremenu epidemija proširila na ceo svet. Brzim vozovima je sada dozvoljen ulazak u grad. Vlasti Wuhana preduzele su drakonske mere kako bi zaustavili ljude da ulaze ili napuštaju grad od 11 miliona stanovnika u centralnom delu Kine. Čitave porodice bile su zatvorene u svojim domovima, autobuske i taksi službe su ukinute, dok je samo prodavnicama od vazdušnosti za život građana dozvoljeno da rade. Kineska nacionalna zdravstvena komisija saopštila je danas da je u petak prijavljeno 54 slučajeva koronavirusa u kontinentalnom delu zemlje, čime je broj zaraženih porastao na 81.394. Wuhan je univerzitetski grad u centralnoj Kini u pokrajini Hubei. Kroz grad protiču reke Jangce i Han. Prema proceni iz 2009. godine u gradu je živelo 4.303.000 stanovnika. Šire gradsko područje ima 8.792.367 stanovnika. Stanovništvo Wuhana ubrzano je raslo poslednjih godina. Pretpostavlja se da će do 2035. godine imati preko 10 miliona stanovnika. Wuhan se sastoji iz 3 dela, Wuchang, Hankou i Hanyang, koji su povezani mostovima. Wuhan je tako dobio ime kombinovanjem slogova ova 3 imena. Ovi gradovi su se ujedinili 1927. godine. Wuhan je najveća luka na reci Jangce, značajan trgovinski, industrijski i univerzitetski centar, odnosno pravo čudo od grada. U novije vreme se razvija elektronska, automobilska i metaloprerađivačka industrija koja se modernizuje neverovatnom brzinom. Najpoznatiji je toranj žute čaplje, izvorno sagrađen u 3. veku. Zanimljiva su koncertna zvona Biađong, markiza Jea od Zenga iz 433. godine pre nove ere u provincijskom muzeju na Zmijskom brdu iznad istočnog jezera Donghua. Tu se još nalaze i Gran Guiyan, park Zhongshan i trg Hongshan. U novije vreme nastaju moderne građevine od kojih je najznačajniji toranj banke Minsheng 331 metara visine i svetski trgovinski centar Wuhan 273 metara. U gradu postoji mnogo jezera i parkova koji su rekreativni centri.